Ugovor o rekonstrukciji pruge Beograd-Niš, koja će koštati 2,2 milijarde evra, finansirati iz donacije Evropske unije od oko 600 miliona evra, bit će potpisan krajem februara, saznaje Demostat u delegaciji Evropske unije u Beogradu. Donacije Evropske unije za obnovu pruge je najveća pojedinačna bespovratna pomoć za projekte koje je Srbija do sada dobila od Evropske unije. U pripremi je program koji predviđa do 10.000 evra bespovratnih sredstava za pokretanje privrednih aktivnosti namenjen mladima u Srbiji koji žele da ostanu na selu, ali i onima koji žele da iz gradova odu na selo. Nova mera praktično podrazumeva dvostruku vrstu pomoći i kuću na selu i pomoć za pokretanje posla. Ministar Milan Krkobabić rekao je da će mladi sami birati te privredne aktivnosti, navodeći da se očekuje da će prijavljivanje za ovaj program početi do polovine godine. Ministarka poljoprivrede Jelena Tanasković izjavila je da će do kraja marta biti završena isplata svih subvencija poljoprivrednicima iz 2022. godine, koje su izostale za isplatu. Tanaskovićeva je na sednici Odbora za poljoprivredu rekla da se u tu svrhu izdvaja 15 milijardi dinara, što će, kako smatra, biti dobar podsticaj pred predstojeću setvu domaćim poljoprivrednicima. Zvanični srednji kurs dinara prema euro iznosi 117,31 dinar za euro, što je neznatna promjena u odnosu na petak, objavila je Narodna banka Srbije. U samom centru Jahorine, pored glavne ski staze i gondole Poljice, gradi se Sky Hill Jahorina, jedinstven, potpuno autentičan kompleks. Ova prestižna lokacija dobit će svoj novi biser autentičnog dizajna renomiranog arhitekte Dušana Tešića i koautora Dušanke Vučenović i doprineti da centar Jahorina dobije potpuno novu dimenziju po uzoru na najpopularnije svetske destinacije.